Bura u Ulcinskoj izvršnoj vlasti već duže vrijeme se ne stišava. Poslednji događaj je razrišenje potpredsjednika opštine Selima Resulbegović iz redova SDP-a, koji je inicirao prvi čovjek grada, ukazuje da je mogući raskid vladajuće koalicije, koju čine Forca, SDP, Demokratska partija i Perspektiva. Da li će to i biti okidač da napuste vlast, u SDP-u ne žele konkretno da kažu. Djelovanje unutar vladajuće koalicije podrazumijeva u svakom momentu i svakom neslaganju da izlazak iz vlasti, da se problemi rešavaju na taj način da ćete izaći i napustiti vlast. Ja mislim da možda više napora zahtijeva i podrazumijeva ako unutar te vlasti pokušate da promijenite način rada i da pokušate da podignete kvalitet rada te izvršne vlasti, što smo mi čitavo ovo vrijeme činjeli. Da to ipak nisu čista posla, pokazuju međusobne optužbe. Tako su SDP-ovci razrišenje Resulbegovića okarakterisali kao potez očajnika i manipulanta, misleći na prvog čovjeka Ulcinja, Nazifa Cungua iz Force. Sam nelegalni i nezakonita moja smjena imala je za cilj samo jedno, da skrene pažnju sa toga da se gradonačelnik boji da predstavi izvještaj o svom radu, odnosno ne radu. Odgovor je stigao iz kabineta gradonačelnika. Cungu je optužio Resulbegovića da je zloupotrebljavao funkciju zarad ostvarivanja ličnih interesa. Razriješenje sa funkcije je posljedica njegovog permanentnog zalaganja da kroz djelovanje kao potpredsjednika opštine, odnosno zloupotrebom funkcije, neovlašćenim kontaktima i uticajima, ostvaruju lične interese. Na krizu u izvršnoj vlasti upućuje i prekid sjednice Skupštine grada, na kojoj je trebao da se izglasa izvještaj o radu predsjednika opštine. Ja ne mogu drugačije da okarakterišem nego kao skandalozno, da nam je izvještaj, i to u onom njegovom najznačajnijem dijelu koji se odnosi na rad predsjednika opštine, gotovo od riječi do riječi prepisan od izvještaja o radu predsjednika opštine Tivat. Znači da se Skupštini praktično servira plagijat. Evo, ja ću biti slobodan da pokažem. Kopirao sam prvu stranicu izveštaja o radu predsjednika opštine Tivat i osjenčio sam dijelove koji se u cjelini prenose na prvoj stranici našeg izveštaja o radu. Da u aktualnoj koaliciji ruže venu u jeku turističke sezone potvrdili su i u opozicionom DPS-u. Oni teže da budu dio vlasti, a ako je vjerovati gradskim kuloarima, to je gotovo izvjesno. I dok javnost očekuje da DPS i Forca potpišu novi koalicioni sporazum, u DPS-u kažu da to neće ići baš tako lako, te da će dobro razmisliti o svemu. Mi pregovaramo, sa svim pregovaramo. Ne može se preko noći napraviti nešto, a da bude dobro. Znači, čekamo polako, vršimo te analize šta i kako i na kraju ćemo doneti pravovaljanu odluku. Kako je po statutu posljednji rok za održavanje sjednice bio 31. jul, od gradonačelnika se očekuje da tokom avgusta zakaže vanredno zasjedanje. Iz Force tvrde da su prekid sjednice tražili isključivo zbog mjeseca Ramazana i špica turističke sezone.